Moj dado puno radio. Moj dado puno Oblak radio. hvali. Mogla, aha, jel bi Dida mogla ja. dado? To znam. Dado. Ajde, Oblak hvali. Koju ćemo? Moj dado, to nam je inače naš Lac mislio. Saš vidiš šta je Lac mislio. Tvoj dado puno radio. To? Po do. Hajde onda ćemo tu. Ajde. Daj tu da čujem. Ajde. Ali ti da pjevaš prvu kiticu. Može? Ajde. Moj je dado puno radio, Tako? a ja sam u novce trošio. I jako gazda, on ko sluga, sad imamo zbog tog duga. Moj je dado puno radio. Svi! I jako gazda, on ko sluga, sad imamo zbog tog duga. Moj je dado puno radio. Ja pitam. Dobro si ovu, moram ti reći. Ovu si prepio. Kada zoro osvalje, mene svirci kući doprate. Već stigli kući. Bez svirača mene prati, ajde dado ti ih plati, nisme valjda džabe pratili. 6, 7, 8 prati, ajde dado ti ih plati, nisme valjda džabe pratili. Kak si preskočio onu, ti treba Dado kad kaže ova. Kaže Dado, ajmo raditi, Sine, valjalo bi žito kositi. pusti Dado, žito sjeno, baš je vruće čudo jedno, ajmo Dado, što god popiti. Nema samo laban. Pusti Dado, žito sjeno, baš je vruće čudo jedno, ajmo Dado, što god popiti. Ajde, I najbitnija. Bog je meni dade u kući, Lako je tako. u životu niš me ne muči. Ma da. Dado radi, meni daje, što je lipo neka traje, da se radi što god ne desi. Ne daj Bože. Dado radi, meni daje, što je lipo neka traje, da se radi što god ne desi. O ljudi. Dado radi, meni daje, što je lipo neka traje, da se radi što god ne desi. Pa samo. Da se radi što god ne desi. Opa, Bravo. bravo. Svidjelo, Bravo, to je Laci. bio bonus. A, sad dobro ovo, Čestitam, a? dobro.